U toku je realizacija druge faze ovogodišnjeg programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata. Ovim programom mladima bez radnog iskustva se omogućava da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavaca, na taj način steknu znanja, veštine i kompetencije za rad i tako povećaju svoje mogućnosti za zapošljavanje. Moja prva plata se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa u trajanju od 9 mjeseci, tokom kojih Nacionalna služba zapošljavanja mladima sa srednjim obrazovanjem isplaćuje mjesečnu novčanu naknadu od 22.000 dinara, a mladima sa visokim obrazovanjem 26.000. Oko 200 mladih nezaposlenih lica sa staropazovačke teritorije ima priliku da dobije svoje prvo zaposlenje kroz ovaj program, a u ponudi je oko 90 odobrenih pozicija. Kandidati mogu konkurisati do 31. oktobra. Sva nezaposlena lica mogu da uđu na portal Moja prva plata i da pogledaju ko je sve konkurisao i gdje mogu da apliciraju. Uslovi da bi neko učestvovao na ovom programu jeste da je nezaposlen, da ima do 30 godina života i da nema radno iskustvo u svom stepenu stručne spreme. Već duži niz godina opština Stara Pazova se ubraja u lokalne samouprave sa najnižom stopom nezaposlenosti. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje Republike Srbije trenutno se nalazi oko 1300 nezaposlenih lica iz staropazovačke opštine. Ovo je opština u kojoj 3000 ljudi svakodnevno putuje, a ima prebivalište na teritoriji druge opštine. Ono što je naš sada glavni zadatak je da veliki broj nekvalifikovane radne snage dodatno obučimo, da steknu neka znanja i vještine kako bi oni došli do posla. Treća faza programa Moja prva plata namenjena je izboru kandidata od strane poslodavaca, dok se četvrta faza realizacije odnosi na potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i izabranog kandidata i planirana je za decembar.